politička tema dana je odlazi li SDA u opoziciju. Izvjesno je da će se lideri vodećih političkih stranaka sastati 16. maja u Mostaru i da će raspravljati o provođenju odluke Sejdić-Finci. Međutim, najnoviji problemi između SDP-a i SDA mogli bi promijeniti brojno stanje za pregovaračkim stolom. Kako SDA nije glasala za budžet institucija BiH, postoji mogućnost da u Mostaru 16. maja umjesto šestorke bude održan sastanak pet vladajućih stranaka u Bosni i Hercegovini. Neprihvatanjem budžeta uz naravno dodatne konsultacije u ovom amandmanskom periodu SDA sam sebe isključuje i u tom trenutku šestorka postaje petorka.